cu porul Nărcii! Unde frate, nu știu ce am făcut! În Nărcii! 15-18, mi Ruško, Uki Selja, Kode Kasima Meše i Adija Selmana, Ruško Benita Brajkovića i Ringo Vizira Tukića. Garo Sabahudina Varupe i njegovi sinova. I Ris Kasima Meši. Manji Poko, Muhameda Žinčića i Jelenko Evrina Husike. E, vraća se, kaže Jelenko ponovo. Sretno 15 i 10. Dva prijatelja, dva je rana. Brestovsko Kiseljak, Kasim Meša i Jan Selma. Gotovo. Čuvaj se, Nustate Šigo. Gdje ide Jabla? Hoće on srebrenih izgleda. Da, vidimo se u srebrenih i kod Izija Ahmetovića. Izo Lisović i...